العليم العالم العلام علام الغيوب. Ovo su sve Allahova dželle veala lijepa imena koja govore o njegovom sveobuhvatnom znanju. Kako da ne voliš svoga gospodara? Kako da se ne bojiš njega? Kako da ne pribjegavaš njemu? Onaj koji ima sveobuhvatno znanje, kome ništa ne promiče. Vidite ma gdje se ti nalaziš, ma gdje bio, u skupini s drugima ili u tajnosti, sam, u osami. Kada znaš da se ne možeš sakriti od Allahovog pogleda, kada se podučiš kroz ova lijepa Allahova dželle veala imena o svome gospodaru, da on sve vidi, da za njegov vid nema pregrade. Za nas ima, je li tako, pojavni svijet i tajni svijet, gajb, za Allaha nema gajba. Pa vratimo se na 59. ajet sure Al-An'am, u kojem kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّهُ. I kod njega se nalaze ključevi gajba kojeg ne poznaje niko drugi do on. Kao što nam je poznato iz drugih, je li tako, ajeta, da vjerovjesnici, poslanici su znali nešto od gajba, samo ono što im Allah otvori, što im Allah da. Ali gajb u detalje, ono što je skriveno od naših očiju, poznaje samo Allah dželle veala. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبِرِّ وَالْبَحْرِ. Jedini on zna šta je na kopnu i šta je u moru. Zatim govori o veličini svoga znanja, Allah dželle veala, pa kaže: وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. I ne opadne, doslovan prijevod i ljepota kuranskog stila ne opisiva, i ne opadne ama baš ni jedan lista da on ne zna za njega. U tvojoj bašči, u bašči tvoga komšije, u susjednom selu, u susjednoj opštini, u susjednoj državi, na cijeloj zemaljskoj kugli. Gdje god da opadne jedan list, Allah zna za njega. Da ne zna za tebe i za mene, ono što govorimo, ono što radimo. Kao što Allah dželle veala u suri Yunus 61. ajetu kaže: i ništa vi, kako stoji u prijevodu značenje, ništa vi nećete raditi, a da mi nismo svjedoci kod vas dok vi to radite. A da mi nismo svjedoci. U suri Qaf se kaže: وَمَا يَلْفِذُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. I čovjek ne izusti ni jednu riječ, a da nad njim nije onaj koji bdije i onaj koji bilježi. Dakle, Allahovom znanju ništa ne promiče, ma gdje bio. Kada Allah zna za jedan list, bilo gdje da opadne, onda zasigurno zna za nas. Nas koje je stvorio kao svoja posebna stvorenja, stvorio radi posebnog cilja, obdario blagodatima kakvim nije obdario druga stvorenja. Da, o meni i o tebi ne zna. Zatim dalje kaže: وَلَا حَبَّتٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضُ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. I nijedno zrnce nigdje na zemlji se ne pomiri, a da Allah ne zna za njega. Sve je to zapisano pomno u knjizi koja je kod njega. Allah sve zna o nama. Ne možemo se sakriti. Kako kaže Ebu Hatim el-Asam: kada poželiš, kada nešto govoriš, onda znaj da Allah čuje ono što govoriš. Kada nešto radiš, onda znaj da Allah zna, vidite dok to radiš. Kada se sustegneš od govora, kada se sustegneš od djela, znaj da Allah zna zbog čega se sustegnu. Allah zna. Kako je došlo? Na početku druge stranice sure Al-Mulk: وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Da li vi prigušili svoje glasove, sašaptavali se ili glasno govorili? Ovaj ajet je objavljen povodom mušrika u Mekki, kada su se dogovarali kako da naude poslaniku Muhammedu alihi salacom, spletke kada su kovali, pa jedan od njih rekao: šutite, odnosno pritajte svoje glasove, tiho govorite, šaputajte, jer će čuti Muhammedov gospodar pa će ga obavijestiti. Kaže Allah dželle veala: o asirru kavlekom ja vičheru bi innahu alimu bidati sudur. Da li vi se sašaptavali ili glasno govorili, Allah volan zna ono što je vašim prsima. Početak objave prvog ajeta sure Al-Mujadele, kada je došla žena i žalila se Allahom poslaniku alihi salacom, dobro nam je poznata kolika je bila soba, to je bilo u sobi Ajše radijallahu anha. To je bilo u sobi Ajše radijallahu anha, kada je Allahov poslanik alihi salacom bio taj dan kod nje, došla je žena i žalila se
a dobro nam je poznato iz drugih hadisa, kada bi Allahov poslanik alihi salacom noću klanjao noćni namaz, da bi Aisha radijallahu anha ležala ispred njega, pa kada bi htio da padne na seždu, potapšao bi je rukama po rukom po nozi, pa bi ona povukla noge da bi on učinio seždu. Tolika je bila soba. Kasnije Hasan al-Basri rahimehullahu ta'ala, nakon smrti Allahovog poslanika alihi salacom, tako on je tabin, ulazio je u kuće majki vjernika i svojom rukom kao dječačić, kao Abdullah, jeli, kao dječačić, i doticao plafon svojom rukom. Takve su bile sobe Allahovog poslanika alihi salacom. Pa je došla žena i žalila se Allahovom poslaniku alihi salatu sam na svoga muža. Kaže Ajša, ja sam bila tu u sobi. Možete zamisliti kolika je ta soba. Ja sam bila tu u sobi i nešto sam čula, od njenog govora nešto nisam. Ali je gospodar Allah dželle ve ala iznad sedam nebesa čuo sve i povodom toga objavio početke sure Al-Mujadala. Pa kada se upoznamo sa Allahim dželle ve ala imenom Al-Alim, onaj koji sve zna, čijem znanju ništa ne promiče, onda kako da se ne bojiš Allaha subhanahu wa ta'ala? Kako da se ne ostaviš grijeha i u javnosti i u tajnosti? Dobro vodimo računa. Islamski učenjaci klasificiraju grijehe shodno tome da li Allah oprašta ili ne oprašta grijeh, je li tako? Pa grijeh koji Allah ne oprašta i koji je opasan, najopasniji, jeste širk, smatranje Allahu dželle ve ala nekoga ravnim. I to je najveća nepravda. Je li tako? Nepravda je da ne staviš svaku stvar na njeno mjesto, da svakome ne dadneš njegovo pravo, a Allah ima jedini pravo da se obožava. Niko drugi nije dostojan. Pa ukoliko čovjek smatra nekoga drugog ravnim Allahu, to je zasigurno najveća nepravda. Niko drugi nije dostojan toga, jedino Allah dželle ve ala. Zato i kaže u suri Lukman, inna širke la zulmun azim, doista je širk najveća nepravda. Pa dakle, ima širk kojeg Allah neće oprostiti. Ima opasan grijeh za kojeg je došlo u hadisu kod imama Buharije od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da neće oprostiti Allah dželle ve ala. Kako kaže poslanik alihi salatu sam, kullu ummeti mu'afa illa al-mujahirun. Svima iz moga ummeta će biti oprošteno osim onima koji javno čine grijehe. Osim onima koji javno čine grijehe. Poslanik alihi salatu sam jasno rekao, svima će drugima biti oprošteno, neće biti oprošteno onima koji javno pred drugim ljudima čine grijehe, daju povoda drugima da čine grijehe. Bivaju uzor drugima u griješenju. Ali ima isto tako, dakle, ovaj treći grijeh, koji je takako opasan. A to je grijeh u tajnosti. Grijeh u osami. Kada čovjek se stidi ljudi i sklonja se od pogleda ljudi, maltene stidi se svoga djeteta da čini neka djela, kada se osami među četiri zida, nema nikoga od ljudskih očiju da ga gleda, čini grijehe. Daje do znanja da mu je Allah najnebitniji. Najnebitniji. Zato onaj koji čuva Allahove granice u tajnosti, taj se istinski boji Allah. Kao što rekao na početku, lako je se držati vjere, poštovati propise vjere u javnosti. Ponekad se postidiš brata, ponekad se postidiš sestre da učiniš. Ali među četiri zida, kada nemaš se nikoga drugog do Allaha dželle ve ala postiditi, kada se stidiš, znaš da te Allah gleda i zbog toga nećeš da činiš grijeh, to je istinska bogobojaznost. Kaže se da je rob bogobojazan kada je u prilici da učini grijeh, ništa ga ne sprečava od činjenja, pa ostavi grijeh i straha od Allaha. To je bogobojaznost. To je bogobojazan rob. Kako je došlo u hadisu Seubana kod Ibn Mađe, šeh Albani hadis ocijenio vjerodostojnim, kaže Allahov poslanik alihi salatu sam, zasigurno znam ljude iz moga ummeta koji će doći na sudnji dan s dobrim djelima, mnogobrojnim dobrim djelima poput brda Tihame. Poput brda, ogromna dobra djela. Poput lanaca brda. Nama je poznato iz naše lijepe vjere, kada čovjek samo klanja dženazu muslimanu, je li tako? Samo ode da mu klanja dženazu i klanja mu dženazu, ima nagradu jednu kirata. U drugom hadisu je došlo da je kirat veličina Uhuda. A Uhud je koliko velik?
Koliko veliki je Uhud? Ogroman. Znam ja da je ogroman. Koliko je velik, pitam. Imamo svoju visinu, dužinu. 8 km i kilometar i 14 metara. 8 km dug i kilometar i 14 metara visok. Samo da klanjaš dženazu musliman. Zatim je došlo ukoliko klanja, pa ode do mjesta i prisustvuje ukopu. Sve dok se ne ukopa, zagrne, prisustvuje, prouči dovu i vrati se, ima još jedan kirat. Još jedno dobro djelo veličine Uhuda. Dakle, 16 km, 2 km i 28 metara. Odeš da klanjaš dženazu i odeš do mjesta, do kabura gdje će biti ukopan. Allahu akbar. I dođu ljudi s tako ogromnim djelima. Kaže poslanik alejhi selam, znam ljude koji će doći sa tako ogromnim dobrim djelima, mnogobrojnim. Pa će ih Allah dželle vala pretvoriti u razasuti prah. Razleti se sve. Pa se Uban se zabrinuo, što bi trebao svaki od nas. Pa kaže Allahov poslaniče, sifhum lena, dželihim lena. Opiši nam ih, Allahov poslaniče, ko su oni. Razotkri do u detalje nam reci ko su takvi, kako mi ne bismo bili sutra od njiha da i ne znamo. A mi ne bismo sutra došli, a tako se postupi s našim djelima. Pa kaže, što se tiče njih, to su vaša braća. Izgledaju kao i vi, klanjaju noću kao i vi, međutim, to su ljudi koji kada se osame, ruši Allahove granice. Kada se osame, u tajnosti, u osami, ruši Allahove granice. To su ljudi koji ne znaju za El Alima. To su ljudi koji ne znaju za Allamul Gujuba, Allaha Jalla Vala, nisu upoznali kroz ova njegova imena. Da Allahom subhanahu wa ta'ala znanju ništa ne promiče. Da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda. Pa, kako kaže na drugom mjestu Ebu Hatim el-Asam, saznao sam 4 stvari, prelijepe riječi. Nakon kitaba i sunneta, da se mogu pisati zlatom, vrijedilo bi ispisati. Saznao sam 4 stvari. Saznao sam da moju nafaku niko neće pojesti do ja, pa sam time smirio svoju dušu. Saznao sam da moja dobra djela niko neće činiti do ja, pa sam se pozabavio ja svojim djelima. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada, pa sam požurio da je dočekam spreman. Niko od nas ne zna kada ćemo smrt doći, koliko se spremamo, odgovor dajmo sebi. I saznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda, zato ga se stidim.